Dobar dan učenici sedmih razreda, evo nas ponovo i domaća zadaća. Danas ćemo raditi novu lekciju. Naslovno tablo smo napisali u skraćenoj verzi, nejednačno u skupu Q. Međutim, radit ćemo nejednačno u skupu Q u vezi sa množenjem i dijeljenjem racionalnih brojeva. Tako da, isto se radi kao one prijetnje, kad smo radili cijele brojeve, mislim, u pitanju su samo nijanse ali vidjet ćemo kad budemo radili na tabli. Da vidimo šta smo pripremili za danas. Kao što rekao, nejednačne u skupu Q. Cool. ćemo na zadatke, nemamo tu šta puno pričati, jer vi najbolje učite, shvatite, razumijete na urađenim primjerima, odnosno na rješenim zadacima. Postoji različite verzije, ali uvijek se sve svodi na isto nepoznati umanjenik, umanjilac, sabirak, faktor, dijeljenik, dijelilac i tako dalje. Znači, samo se poštuju pravila i postupak je u suštini isti. I na kraju nemojte zaboraviti na brojevnoj pravoj i da prikažete rješenja i to bilo to. Ovdje imamo jedan zadatak pod ABCD pa ćemo vidjeti koliko ćemo stići. Ako ne stignemo, stići ćete vi za zadaću, onako se emisija zove domaća zadaće. U prvom zadatku imamo od dvije trećine x minus 1 veće od minus 1, pa ćemo kasnije vidjeti šta i kako. Pod b također jedna polovina x minus 7 osmina veće od nekog mišovitog broja. Onda imamo neki razlomak manji ili jednak od minus 1 i pod d imamo x podijeljeno minus jedna trećina manje od minus 0,6 decimalni broj i to bilo to. Ništa nam drugo ne preostaje nego da uradimo na tabli. Zadaci. Prvi zadatak. Trebam riješiti nejednačinu u skupu racionalnih brojeva, odnosno u skupu Q. Pa da vidimo. Pod A. Dvije trećine x, Minus 1 veće je od minus 1. To je bila naša prva nejednačna. Kao što vidimo, ranije smo radili ovo gdje nam se nalazi nepoznata x, odnosno promjenjiva, kako hoćete. Smatramo nepoznatu. Svo ono, iako je proizvod upitan dvije trećine puta x, minus 1. Pa nam je ovo sad umanjenik, umanjelac razloga. Nepoznati umanjenik izračunavamo tako što razliku saberemo sa umanjivacim. Dakle, nepoznati u ovom slučaju je 2 trećine x veće, razlika je minus 1, saberemo sa umanjivacim, plus 1. Dalje, 2 trećine x veće, minus 1 plus 1 jeste 0, I vidite sad ovdje, sad tek posmatramo ovdje kao ono množenje puta, to mi je slično. I sad nam je za razlog od samog početka nepoznat faktor, a u početku je bio nepoznat umanjenik. Nepoznati faktor začunavamo tako što proizvod podijelimo sa poznatim faktorom. Što ćemo mi odmah znamo da je rezultat nula, ali čisto da vidite. Dakle, x je veće 0 podijeljeno dvije trećine. 0 podijeljeno poznati faktor dvije trećine. Namjerno sam ovako napisao, sa strane ću napisati još kako smo mogli kao dvojni razlomak. Ali ovdje je pojenta da je 0, po znacima navoda prva domaćin. Dočekuje ovo dvije trećine koje dolazi sa druge strane. Jer se nerijetko desi da vi napišete dvije trećine podijeljeno sa nula, recimo u ovom slučaju. Ili to mi je slično u zavisnosti od brojeva koji su pitani. Znači, nula maraka podijelimo na dvije trećine ljudi, osoba, kako hoćete, nula maraka podijelimo milion ljudi, uvijek će svaki od njih dobiti koliko nulicu tako da znamo 0 podijeljeno dvije trećine da nam je 0. x je veće od 0. Međutim, da se vratimo ovdje, kako vi napišete dvije trećine podijeljeno s 0 ili milion maraka kad dijelimo na 0 ljudi, to nema smisla, tako? Zbog toga se kaže dijeljenje sa 0 nema smisla. Što vam pričam po pitanju novca, jer tako prvo i najlakše shvatite kad je u pitanju novac. Svi znaju računat, bez obzira da li to bili razlomci, decimalni brojevi ili bilo koja vrsta brojeva. Dakle, da se vratimo u zadatku. x veće od 0. Uvijek nacrtajte brojevnu pravu i recimo ovdje proizvoljno da verimo gdje nam se nalazi nula. I šta sad? svi brojevi desno od nule su rješenje naše nejednačne. Mogu, dakle, biti, pošto je skupu racionalnih brojeva, razlonci, cijeli brojevi i tako dalje. I sad ovdje kad navedete ili ako možete, možete ono x pripada kao elementi skupa 1, 2, 3, zarez i 3 tačkice. To bi bio naš zadatak pod A. Naša nejednačina. Da vidimo pod B. Jedna polovina x minus sedam osmina veće od jedno cijelo i pet dvanaestina. Šta mi sad ovdje imamo? Opet nešto imamo slično kao u prethodnom slučaju. Umanjenik, umanjilac, razlika. Opet ću vam naznačiti ovdje da je ovo umanjenik, odnosno nepoznata. Kako bi shvatili da je to umanjenik koji je nepoznat. I sada, na isti način kao malo prije, s tim što ćemo prethodno ovaj mješoviti broj pretvoriti u nepravi razlomak. To je 17 dvanaestina plus sedam osmina. Lijevu stranu prepišemo, a desnu najmanji zajednički se za dvanaest i osam jeste dvacet četiri, pa će ovdje biti trideset četiri plus dvadeset jedan. Dalje imamo jedna polovina x veće je ili jednako 55 kroz 24. S obzirom da je ovdje sad množenje, sad nam je nepoznat faktor. Pa ćemo na isti način kao malo prije opet poznat smo navod domaćin 55 kroz 24, dočekuje ovu jednu polovinu. Pa zbog toga uvijek domaćina prvog ovdje pišemo. U ovom slučaju to je 55 kroz 24 podijeljeno jedna polovina. x je veće 55 Ovdje ne moram ništa krati ili recipročnu vrijednost. Zašto? Jer mi je brojnik dijeljiv s brojnikom, nazivnik mi je dijeljiv sa nazivnikom. 55 podijeljeno s 1, to je 55. 24 podijeljeno s 2, to mi je 12. A vi ćete isto dobiti ako sad napišete puta 2 kroz 1, odnosno recipročna vrijednost. I sad ovdje da bi bilo lakše vam na brojevnoj pravoj da po znacima navoda negatate i gdje se nalazi 55 dvanaestina, pretvorite u mješoviti broj. I to će biti 4 cijela, 4 puta 12,48 i znači do 55 nam nedostaje 7. To je 4,7/12. I sad mi opet kad brojevnu pravu nadstamo i recimo da nam je ovdje 4,7/12, mi odmah znamo da je taj broj veći od broja 4, a manji od broja 5 ukoliko bi slučajno tražilo cijelo rješenja, odnosno da navedete rješenja koji su cijeli brojevi. I opet se kaže x je veće, to je opet u desnu stranu gdje se nalaze veći brojevi od 4,712. I to su rješenja naše nejednačne pod b. Pa ćemo vidjeti što nas čeka pod c i d. Pod c x minus 5 trećina manje ili jednako od minus 1. Kako ćemo to uraditi? x minus 5 trećina plus 1 manje ili jednako od 0. Pa će biti x minus 5, 3 puta 1 su so 3, znači plus 3 kroz 3 manje ili jednako od 0. x minus 2 kroz 3 manje li jednako od 0 puta 3. Zašto s 3? Zato što nam je 3 u nazivniku. Da nam je bilo 7 u nazivniku, množili bi sa 7. Da nam je bilo minus 7, množili bi sa minus 7. Međutim, ovo možemo raditi kad je u nazivniku broj, konkretan broj. Međutim, kad se nalazi i promjenjiva, tu striktno trebate paziti od računa kad su nejednačine u pitanju. Dakle, bit će x minus 2 manje ili jednako od 0. Odnosno, x je manje ili jednako od 2. Mogu smo uraditi još na par različitih načina, ali evo ja sam uradio na ovaj. I još nam preostaje ovdje brojevna prava. S obzirom da je sad manje ili jednako od 2, to će biti puni kružic, znači kao rješenje nam se pika i ova dvojka svi brojevi manji i jednaki 2 su rješenje ove nejednačne. A to su oni brojevi koji se nalaze lijevo, uključujući i broj 2. To bi bio pod C zadatak. I ostaje nam još pod D da vidimo kako ćemo raditi. I da vidimo pod D kako ćemo D urati. Što imamo pod D? Pod D imamo x podijeljeno, minus jedna trećina manje minus 0,6. Kao što vidimo, nepoznati dijeljenik, dijelilac, količnik. Šta je nama nepoznato? Ovdje se x nalazi na mjestu nepoznatog dijeljenika. Ovdje su dijeljenik. Pa će biti x veće minus 3 petine puta Minus jedna trećina, otkud sad minus tri petine? To nam je minus šest kroz deset, pa smo skratili s dva, pa smo dobili tri petine, odnosno minus tri petine, to je to puta minus jedna trećina. Pa se prisjetimo pravila negativan puta negativan broj, dobijemo da je šta? pozitivan rezultat, ali prije to da ćemo ova dva da skratimo i dobit ćemo da je rješenje ove nejednačine x veće od jedne petine. Koji je su to brojevi? Da vidimo. Evo ga, jedna petina, svi brojevi desno su rješenje ove nejednačnike. Šta bi se desilo ako mi uvrstili 0? 0 podijeljeno s nešto, dobićemo 0. 0 je manja od minus 0,6, što nije istina. Odje jedna petina, ako uvrstimo 1, opet ćemo ovdje dobiti negativan. Dakle, šta će biti 1? Pa ću ja napisati kao dvojni razlomak. Ovdje minus jedna trećina jednako je minus 3, a to je doista manje od minus 0,6, što znači da smo tačno riješili nejednačno. Toliko za danas. Vježbajte pa se vidimo u nekoj sljedeći emisija.